Oko 15 km puteva u opštini Obrenovac urađeno je na bazi industrijskog otpada, odnosno šljake sa obrenovačkih termoelektrana. S obzirom da će ova praksa biti nastavljena i u narednom periodu, opština Obrenovac i javno preduzeće za izgradnju naložili su da se ispita uticaj šljake na kvalitet podzemnih voda i zemljišta. Ovo što se ovde sad radi, to je praćenje uticaja šljake sa termoelektrana na podzemne vode i na tlo, na zemljište. Po elaboratu koji smo uradili, to prati također Zavod za javno zdravlje koji je dobio na tenderu taj posao i taj posao će se pratiti u narednih 5 godina, 2 puta godišnje. Poslovi ispitivanja uticaja šljake na kvalitet podzemnih voda i zemljišta poslužit će kao metodologija za izradu i upotrebu otpadne šljake i pepela za čitavu Srbiju. Upravo ovi naši poslovi su inicirali sastanak u Prirodnoj komori Srbije gde je otišao predlog uredbe prema vladi Srbije o obaveznoj upotrebi i korišćenju šljake i elektrofilterskog pepela prilikom izgradnje saobraćajnica. Rezultati ispitivanja uticaja šljake na kvalitet podzemnih voda i zemljišta biće objavljeni na sajtu javnog preduzeća za izgradnju Obrenovca.